DNS nikad nije funkcionisao na principu ultimatuma, nikad nikome nismo poslali ultimatum, možda smo poslali prijedlog kako ćemo u buduće djelovati i kako mi vidimo političku scenu, jer je jasno da nakon 16 godina opozicionog djelovanja SDS-a i PDP-a određene stvari se moraju mijenjati. Ono što je činjenica jeste da ovo danas ovdje što smo imali sastanak, ovo je jedna patriotska opozicija, opozicija Miloradu Dodiku, a ne opozicija Republici Srpskoj i nikad nećemo biti opozicija Republici Srpskoj. Odlučili smo da naša vrata ne zatvorimo za kolege iz ostatka opozicije, prvenstveno mislim na PDP i SDS. Sačekat ćemo i pokušat ćemo da vidimo da li će ostati na onim stavama koje smo dogovorili na Jahorvi, da prvo uradimo istraživanje, da vidimo koji političar u opoziciji ima najveće povjerenje naroda i da tog političara kandidujemo za inokosnu funkciju, odnosno dva političara koja će nositi dvije inokosne funkcije, ili će možda neko samovoljno, jednopartijski, bez dogovora sa opozicijom, sa svima onim koji čine opoziciju, izaći sa svojim kandidatom. Želim da kažem da i mi u DNS-u imamo svoje kandidate za inokosne funkcije. Jedan od njih je potpredsjednik DNS-a Radislav Jovičić, drugi je sam ja kao lider političke partije, ali to ne znači da će DNS dati kandidat za inokosnu funkciju. To samo znači da smo mi spremni za dogovor, ali isto tako šaljemo poruku svima da ćemo mi u izborima učestvovati na principima poštovanja, uzajamnog poštovanja unutar opozicionog bloka ili ćemo učestvovati sami. To jeste velika vjerovatnoća da ukoliko ne našu pruženu ruku ne dobijemo odgovor, da u narednom periodu formiramo treći blok. Dogovorili smo se danas da ta naša ispružena ruka ostane do kraja januara. Ja SDS-u želim da što prije pronađe svoga predsjednika i zaista mi je jako tužno kad vidim da je Mirko Šarović povjerenik na mjestu predsjednika SDS-a Nebojše Lukanića. Ja bi ostavit ću to za kraj januara. Zaista, ja vam ovdje postavljam pitanje svima. Zašto danas ovaj narodni režim apsolutno vlada Republikom Srpskom? Zahvaljujući nesposobnoj opoziciji. Ova opozicija danas, nažalost, pravi najveću štetu svome narodu, svojim ovakvim nakaradnim ponašanjem. Nijedan sastanak bilo u organizaciji parlamentarne, vanparlamentarne političke partije koja želi promjene u Republici Srpskoj, mi smo dužni da se odazovemo, jer to znači bolji život naših građana, to znači opstanak Republike Srpske.